21. marta obeležen je Dan osoba sa Downovim sindromom. Tim povodom, kompanija Diamant organizovala je druženje na kome su se okupili članovi Saveza udruženja osoba sa Downovim sindromom. Čitale su se čestitke i delili pokloni koje su pripremila deca na prethodno održanim radionicama u Beogradu, Novom Sadu i Zrenjaninu. Zajedno smo slikali, recitovali, pevali i obradovali naše drugare poklonima izrađenim u radionici Zvuci srca. Hajde da ne čekamo sljedeći 21. mart, već da se svakog dana setimo da više smo slični nego različiti.